U Novoj Pazovi juče je održana godišnja skupština opštinske organizacije invalida rada Staropazovačke opštine, koja okuplja oko 500 članova. Na skupu se govorilo o Međunarodnom danu invalida i o problemima i pravima ovog dela populacije. Bilo nas je negdje oko 90 učesnika sa novinarima i to, mislim. I bilo je pitanje proslava 3. decembra, tako da se mogu penzioneri malo više upoznavati sa problemima invalida rada, kako to, mislim, stoji kod nas, da se posjetimo da ne treba penzionere invalida rada zaboraviti i da neko misli o njima. Skupštini su prisustvovali Stanko Nimčević, potpredsjednik Saveza invalida rada Srbije, Stana Svilarov, predsjednica Saveza invalida rada Vojvodine i predstavnici opštine Stara Pazova. U toku je upis članova za ovu godinu, godišnja članarina je 300 dinara, a po povoljnim cenama i na rate invalidi rada mogu kupiti ogrevno drvo i ugalje. Imaju popust i ide to na nekih 7 rata na godišnjem nivou. Da li je počelo i pod kojim uslovima? Jeste počelo, jeste, upisuju se, imamo baš, mislim, neki već do sada određen broj učesnika i upisuju se ljudi svaki dan, tako reći, da... Jer tu imaju, mislim, pogodnost, niko nema od invalida rada da da pare od jednom, za na primjer pretpostavka 10 kubika drvete ili 5-6 tona uglja, da da taj novac od jednom, nego 7-8 rata.